večeras 19. put po redu u 24 godine postojanja Udruženja sportskih novinara, reprezentacije Jugoslavije i selekcije novinara sportskih odmeriti snage ponovo u humanitarne svrhe. Fudbal je opet u funkciji humanosti, počevo od Skoplja, od onog katastrofalnog zemljotresa, pa potom preko Banja Luke, Crne Gore, Koponika. Evo i večeras su fudbaleri ti koji u jednoj predstavi koja je daleko više od fudbalske igre daju svoj puni doprinos prognanima iz Republike Srpske Krajine. Doputovali su najbolji jugoslovenski fudbaleri koji pronose slavu našeg fudbala širom sveta. Doputovali su, pa recimo, imena 1 Leković, 2 Mirković, 3 Đorović, 4 Perović, 5 Petrić, 6 Brnović, 7 Jugović, 8 Mijatović, 9 Milošević, 10 Savićević, 11 Mihajlović. Dakle, samo dvojica, trojica koji igraju na ovim jugoslovenskim prostorima stavili se pod zastavu Santrača i Živadinovića, selektora reprezentacije Jugoslavije i trenera nacionalnog tima. Došli su i njihovi drugovi koji se nalaze na klupi za rezervne igrače, pomenut ćemo ih kasnije, da u jednoj velikoj fudbalskoj predstavi, kao što su ostalom bili svi dosadašnji susreti selekcija Jugoslavije i izabranika novinara, prikažu svu lepotu ove igre. Došli su i evo sastava, vidite, Dragoje Leković broj 1, Zoran Mirković 2, Goran Đorović, vidite ga na ekranu 3, 4 je Marko Perović, 5 je Gordan Petrić, 6 Branko Brnović, 7 Vladimir Jugović, 8 Predrag Mijatović, 9 Savo Milošević, 10 Dejo Savićević i 11 Siniša Mihajlović, selektor, Slobodan Santrač, šef jugoslovenske reprezentacije. Pričat ćemo o njima u toku ovog 90-minutnog snimka, selekcija novinara. Sa brojem 1 je Kocić, sa brojem 2 Bolić, sa brojem 3 Sabo, broj 4 je Radmanović, broj 5 je Đurić, broj 6 je Niša Savelić koji je bio na spisku selektora Santrača, ali isključen u Kruševcu i tako se našao u selekciji novinara. 7 je Gudelj, 8 Stević, 9 Manić, 10 Čakar i 11 kapiten selekcije novinara Ilija Ivić. Ilija Ivić, proslavljeni jugoslovenski internacionalac, danas je zajedno sa Duškom Bajevićem i predsjednikom AEK gospodinom Trkanićem doputovao u velikom specijalnom avionu koji je, ko zna koji po redu iz nama drage i prijateljske Grčke, doneo veliki tovar pomoći u lekovima, odeći i obući prognanima, izbeglima iz Republike Srpske Krajine. Selekcija novinara uvek je bila u žiži interesovanja fudbalske javnosti, bez obzira što su za tim izabranika igrali oni najkvalitetniji, najbolji, jer selektori reprezentacije Jugoslavije uvek su imali prednost. I od 18 do sada odigranih mečeva, reprezentativci koje su odredili moje kolege, novinari, bili su bolji 9 puta. Selekcija Jugoslavije 8 puta je triumfovala, samo jedan jedini meč zabeležen je nerešenim rezultatom. Naša selekcija, moram tako reći, selekcija mojih kolega, novinara, postigla je 49, a primila 44 gola i tu smo bili bolji. Inače, večeras su rezervni igrači u selekciji Jugoslavije Zvonko Milojević iz Crvene zvezde, Dejan Stefanović, takođe iz Crvene zvezde, Goran Šaula iz Vojvodine, Albert Nađ iz Partizana, Saša Ćučić i Dragan Ćirić, još dvojica crno-beli, zatim Dejan Petković i Darko Kovačević iz Crvene zvezde i Miodrag Pantelić iz Vojvodine. A u selekciji novinara na klupi za rezervne igrače nalaze se Nikola Damjanac iz Partizana, Milomir Vukić iz Čukaričkog, Goran Jezdimirović iz Vojvodine, Ivica Milivojev iz Bečeja, Dejan Vukićević iz Novobeogradskog Radničkog, Dragan Šarić iz Obilića, Ljubiša Ranković iz Rada, Perica Ognjenović iz Crvene zvezde i jedan stranac, Uče Agbo, koji je pristupio Obiliću. Uče Agbo, tamnoputi fudbaler iz Nigerije, još nije dobio sve potrebne papire, ali evo novinari su, posmatrajući vrlo atraktivne poteze ovog Nigerica, odlučili da ga uvrste u svoj spisak, tako da nije isključeno da ćemo i Uče Agba videti negde na terenu. Red bi bio da pomenemo da je pre ovog susreta
odigrana utakmica između mlađe omladinske reprezentacije Jugoslavije i omladinske selekcije Jugoslavije. Omladinci su bili bolji, pobedili ubedljivo sa 3:0. Uvek su ovi mečevi izazivali veliku pažnju, osim što su imali humanitarni karakter, bila je to prava revija za, pre svega za fudbalske selektore, za selektore reprezentacije Jugoslavije koji su posle ovakvih mečeva mogli da ukažu pravo poverenje najboljim jugoslovenskim reprezentativcima i pomoć novinara bila je ogromna. Inače, red bi bio da pomenemo i sponzore UFA Media, naših najpoznatijih marketinških ustanova sa izuzetno bogatim rejtingom u pravima sportskih prenosa, je sponzor reprezentacije Jugoslavije, a prva srpska sportska marka Elitex je generalni sponzor fudbalske selekcije novinara. I evo prave simbolike, dva Dejana, mali Dejan Popović koji je, sećate se te potresne slike za volanom očevog keca iz Benkovca, doveo svoju porodicu izbjegavajući tako egzodosu i čija je slika obišla gotovo ceo svet zahvaljujući najviše našim susedima i Italijanima. Danas je bio specijalni gost Dejana Savićevića na ručku u Hajatu, potom su se njih dvojica prošitali malo do sportskih butika gde je mali Dejan Popović dobio od svog čuvenog imenjaka Deje Savićevića malo poklona i obećanja da će Savićević o njemu u buduće voditi daleko veću brigu. Izveo je ovaj početni udarac, označavajući tako start 19. po redu susreta između reprezentacije Jugoslavije i selekcije novinara. Rekao sam već da na klupi selekcije Jugoslavije sede Santrač i Živadinović, tu su još i Peđa Stanojević, zatim Živković i Stojković, a u stručnom štabu selekcije novinara su Vujadin Boškov, Princa Neretve Duško Bajević, zatim Tumbaković, Petrović, tu su još i naše kolege Erceg, zatim Branković, odnosno u selekciji novinara, izvinjavam se, doktor Erceg, zatim Branković, Bukumirović i komisija novinara. Počela je ova utakmica, rekao sam već sastave, selekcija Jugoslavije vodi ovaj napad, sjajna imena u ovom timu, no rekoh već reprezentativci novinara nikad ne ulaze u ovaj meč u nekom podređenom položaju, naprotiv uvek se utakmice završavaju, ne uvek, naravno, da mi ne zamere selektori reprezentacije Jugoslavije, ali gotovo uvek se utakmice završavaju na oduševljenje navijača reprezentacije novinara, pa bez obzira da li oni triumfovali ili gubili susete. Goran Đorović, ono na svom mestu levog beka. I sada reprezentacija novinara kreće u napad. Dobar prodor selekcije novinara. Može se slobodno reći prva šansa. Međutim, nikoga nije bilo na ovoj drugoj stativi. Ostaje rezultat nepromenjen 0-0 u drugom trećem minutu prvog poluvremena. Nažalost, moramo da stavimo i jednu primetku organizatoru ili Fudbalskom savezu Jugoslavije. Brojevi na dresovima su dosta sitni za ovu poziciju na kojoj se mi nalazimo. Mi smo na samom vrhu našeg najvećeg stadiona. Tako da će nam biti potrebno malo vremena da uočimo pozicije svih igrača koji se nalaze na listama. Molimo vas da nas u to ime i izvinite. I prvi udarac sa ugla u korist selekcije Jugoslavije, Siniša Mihajlović.
lepo ubačena lopta u kazneni prostor. Izuzetno jaka jugoslovenska reprezentacija. Rekao sam već ko je na klupi za rezervne igrače. Između ovih koji su večeras počeli susret i onih koji su na spisku rezervista, nema neke velike razlike. Naprotiv, možda bismo shodno informacijama koje imamo o našim strancima i uvida u igre ovih domaćih, mogli reći da su i oni mogli da se nađu na terenu. Međutim, Slobodan Santrač je, što je sasvim i razumljivo, dao prednost onima koji su prevalili veliki put, fudbalerima koji su se već odrekli ne samo honorara, prihoda ili dnevnica ovde u Jugoslaviji, već sami snose svoje troškove, a gotovo svi od reda dali su i lični doprinos humanitarnoj akciji za pomoć programima iz Republike Srpske Krajine. Nema kapitena Dragana Stojkovića Piksija, koji se javio svojim saigračima, poželeo im mnogo uspeha u večerašnjem susretu, a sam se velikim materijalnim prilogom priključio ovoj akciji koju na veliko zadovoljstvo ljubitelja fudbala već godinama uspešno gaje Udruženje sportskih novinara i Fudbalski savez Jugoslavije. Pomenuo sam Dragana Stojkovića, nažalost još nekoliko fudbalera iz razno raznih razloga, što zbog povreda, što zbog zabrane rukovodstva, što zbog dalekog puta, nisu mogli da doputuju na večerašnju utakmicu. Vidite Marka Perovića, člana Kremonezea, fudbalera koji u mnogome nedostaje jugoslovenskom fudbalu, u ostalom kao i svi, ali posebno se uočava njegov nedostatak u igri onog pretposlednjeg reda u ekipi Crvene zvezde. Dejo Savićević, uvek oko njega dovoljan broj onih koji pokušavaju da ga onemoguće u napadu. Ovo je prodor Čakara koji se nalazi na poziciji leve polutke, Mihajlović, odnosno Ivić, izvinjavam se, i bit će to slobodan udarac u korist reprezentacije novinara. U toku je 5. i 6. minut prvog poluvremena, za sada bez golova. Rekao već 15-20 hiljada gledalaca okupilo se na našem najvećem stadionu za ovog giganta koji prima preko 100 hiljada posmatrača. To je relativno mali broj. Intervenisao je Petrić, inače fudbaler Glasgow Rangersa. Lopte sve idu prema Deji Savićeviću, najbolji fudbaler Evrope i sveta, rekli bismo slobodno. Perjanica Milana jedan je od inicijatora ovog susreta, inicijatora svih propratnih akcija u prikupljanju velike pomoći. Zaista veliki ostaju veliki. Mihajlović, odličan pas prema Mijatoviću. Jači koji se nalaze iza golmana Kocića, ovako kad Mijatović dobio loptu, prisete se verovatno njegovih briljantnih partija protiv crveno-belih i onih pogodaka, pa je to prilika da ga pozove na svoj način. Perović, Mijatović, Jugović, Mihajlović. I bit će to aut u korist reprezentacije Jugoslavije. 8. minut prvog poluvremena, 0-0. Za miran san, osiguran je Srbos. Fudbaler Sampdorije pokušao je kratkim pasom da uposli Miloševića. Jugović, Petrić. Brnović. Naravno da traži svog nekdašnjeg saigrača Mijatovića. Sada interveniše Mirković.
Jovanovića i Živadinovića. A zamislite, još na klupi su jedan Zvonko Milojević, golman, pa Dejan Stefanović, sjajni bek Crvene zvezde, pa Goran Šaula, stup iz Vojvodine, pa Albert Nađ, kapiten Partizana i prava radilica, elektronski sat, Saša Ćurčić, pa onda Dragan Ćirić, bez premca, jedan od onih koji će sigurno poznatiti jugoslovenski futbal, pa onda Dejan Petković, sjajni Rambo iz Zvezde, Darko Kovačević, centar for Crveno-Beli, koji je na prošloj utakmici između reprezentacije Jugoslavije i novinara igrao za novinare i postigao čak dva pogotka, pa potom Miodrag Pantelić, mozak napada Vojvodine. Eto, to su oni igrači koji se nalaze na klupi, koje ćemo sigurno videti u toku ove utakmice, no ovaj sastav Santrača i Živadinovića od 10. minuta vodi sa 1-0 pogotkom Miloševića, Save Miloševića. Indirektan udarac, opasna igra Mijatovića. Ovo je Stević iz Minhena, 1860. Dobro intervenisao tamo Mirković. Od njega nema prolaza preko desne strane. Odlični bek Partizana i selekcije Jugoslavije. Dobio je apsolutno poverenje selektora Santrača. Istina, bio je i u onom nacionalnom timu iz 93. godine u selekciji Čabrinovića, kada su novinari dobili meč sa 3-0. Pandurovića kao prvog golmana zamenio je Leković, počeo je utakmicu. Pandurović nije sredio sve papire u Francuskoj, zato nije ni mogao da dobije dozvolu, saglasnost da se pojavi na večerašnjoj utakmici. No, rekoh, svi oni koji su bili na spisku Santrača i koji trebalo da dođu večeras, dali su svoj puni doprinos ovoj humanitarnoj akciji. Protiče 13. minut prvog poluvremena. Reprezentacija Jugoslavije pogotkom Save Miloševića vodi sa 1-0. Čvrsta, stabilna odbrana reprezentacije Jugoslavije. Uopšte tandem za pokušaj da se sa velike udaljenosti nešto više učini, nije urodio plodom. Rekoh već, Sani Živa, Santra Živadinović, tandem za poštovanje, tandem koji će sigurno sa igračima koji se nalaze u inostranstvu i sa ovima koji su ovde u Jugoslaviji. I ovo lep prodor reprezentacije Jugoslavije. Još bolji pokušaj kapitena Ivije Vivića da savlada golmana Lekovića, pogledajmo to još jednom. No, pala mu je lopta na desnicu i pogodila samo spolji deo mreže, ali drugi korner za reprezentaciju novinara. Odličan šut, ali je on neprecizan. Vidite centarfora Manića iz Niškog Radničkog, Radivoja Manića. Da završimo onu rečenicu, onu misao. Santrač i Živadinović, koji već godinama izvanredno sarađuju. Selektor Santrač je predložio, Komisija Fudbalskog saveza Jugoslavije usvojila da Živadinović bude trener nacionalnog tima. Njih dvojica se znaju u dušu, prošli su sve moguće što se u fudbalu može proći i sa velikim iskustvom, znanjem i autoritetom nesumnjivo da će učiniti sve što je u njihovoj moći, a i u moći reprezentativaca, da se jugoslovenski fudbal vrati na međunarodnu scenu, u onom svetlu, naravno, u kom nas pamte u Evropi i u svetu. Mirković. Malo je vremena bilo za uvežbavanje, no to nije ni tako bitno, jer rekoh već,
najvažnije, a svi to ističu i u individualnim kontaktima i na konferencijama za štampu, da se na ovaj način pruži koliko je to moguće i ona puna i prava i pravovremena pomoć tom postradalom narodu iz Republike Srpske Krajine, koji je pobegao sa svojih vekovnih ognjišta pred tom zlom silom Hrvatske. Radmanović, Saveljić, rekao se već za Nišu da je bio na spisku selektora. Santrač poštuje pravilo fudbalskoj organizaciji, najvišoj fudbalskoj organizaciji, da igrač koji prekrši disciplinu, a Saveljić je prekršio samim tim protiv Napretka, nema nacionalnom dresu. Novinare takva odluka ne obavezuje i oni su jedva došli ovog izvanrednog fudbalera Partizana vide u svojim redovima. Kombinacija preko desne strane, Bolić, Brnović, Mijatović. Mijatović odlučio se za dribling. Bila je ovo lepa prilika. I sada aplauzi fudbaleru Valencije Predragu Mijatoviću. Đorović je intervenisao. Brnović, Milošević, prepustio je loptu Peroviću, Jugović. Jugović nije hteo da propusti ovu utakmicu, iako, vidite, veliki tamo zavoj, povoj preko njegove leve ruke. Savićević, zaustavio je napad Sabo. Čakar, Stević, Radmanović, lopta prema Maniću i bit će to aut za reprezentaciju novinara. Vidite Miroslava Stevića, koga su novinari pozvali u svoj tim. Milošević, načinio prekršaj Radmanović, slobodan udarac je već izveden. Mihajlović, Kocić. Kocić se već nalazio na golu reprezentacije novinara 16. novembra 1993. godine, kada je zamenio Zvonka Milojevića. Sada je Kocić prvi golman, jer je Milojević dobio poverenje selektora Santrača. No, ipak je Dragoje Leković, koji je godinama čuvao uspešnu mrežu jugoslovenske reprezentacije, dobio prednost. Gudelj, preletela je lopta preko Stevićeve noge. Mijatović, izgusnuta odbrana selekcije novinara, ugledaju u pravom trenutku Jugovića na desnoj strani. I za malo 2-0. Za malo 2-0. Dejo Savićević, koji je večeras dobio kapitensku traku zbog toga što Dragan Stojković nije mogao da doputuje u Beograd iz dalekog Japana. Sabo ostaje 1-0, vidite, 20 minuta se igra. Gol je postigao Milošević u 10. minutu susreta.
prvi žuti karton. Čini mi se da ga je zaradio Jugović. Nikada se ove utakmice, osim lepotom, nisu odlikovali ničim drugim. Tako će biti sigurno i večeras. Vidjeli ste Čakara. Čakar, standardni prvotimac Partizana. Sada u malo izmenjenoj ulozi, iako nosi dres sa brojem 10, vrlo često se nalazi na svom mestu na poziciji levo krila, ali kad god se izvode korneri, pogotovo sa desne strane, uvek je tu, a o slobodnim udarcima i da ne govorimo. Mihajlović, greška Mihajlovića, Stević, izgubio je ovu loptu, Brnović, vratio do Petrića, nema ofsajda. Šta će uraditi Deo sada? Odlučio se da pošalje loptu milimetarskom preciznošću na desnu stranu. Izvinjavam se prema Savi Miloševiću. Ostaje dakle 1-0. A Savo Milošević, koji je na prošlom odmeravanju snaga selekcije Jugoslavije i novinara, ostao dužan navijačima jer se zajedno s Riznićem nije pojavio na fudbalskoj predstavi, večeras je doveo nacionalni tim u vodstvo 1-0. Evo sada slobodnog udarca, evo prilike za Damira Čakara. Rekao sam već jednom, možda je to malo i preblizu za topdžiju pravog naslednika Bore Kostića. Ipak Čakar namešta loptu. Kratak zalet, stakovit udarac, Leković krajnjim naporom je spasao sigurno svoj glav. Aplauzi za Damira Čakara, ali nesumnjivo i za Dragoja Lekovića. Pogledajte to još jednom. Izvio se Leković koliko je dug, uspeo da zahvati loptu, da je skrene put. Strahovit udarac, precizan Damira Čakara, ali i odlična intervencija golmana Lekovića. I ostaje dakle 1-0 u korist reprezentacije Jugoslavije. Strelac Savo Milošević u 10. minutu susreta. U toku je 24. minut. Mijatović, Jugović, Savićević. Britka i odbrana novinara. Kocić, Savo. Gudelj. Nema nikoga na ovoj desnoj strani. Sada Mihajlović. Pokušao je Radmanović da se ubaci tamo na liniju kaznenog prostora reprezentacije Jugoslavije. Međutim, prespor je bio. Jugović. Ivić. Stević. Pa Ivić. Dao je sebi jak for. Onda načinio i prekršaj i slobodan udarac u korist reprezentacije Jugoslavije. Ilija Ivić, fudbaler Olimpijakosa. Neverovatno koliko je popularan u Atini. Uostalom, kao i svi naši igrači i treneri koji se nalaze na privremenom radu u ovoj prijateljskoj zemlji. Ali Ilija Ivić je, nekako mogli bismo reći slobodno, od svih fudbalera koji igraju u toj zemlji, najpopularniji. Mijatović, vraćena lopta, Kocić. Vratio je loptu Milošević, bio je tamo
Da, Perović, međutim... Sada prejaka za Savićevića. Odnosno za Mijatovića i ostaje 1-0 u korist reprezentacije Jugoslavije. Radmanović. Mihajlović. Siniša Mihajlović. Milošević. Nesporazum između Miloševića i Brnovića. Brži od lopte. Ostaje 1-0. Malo smo pregurali polovinu susreta. 26. i 27. minut, 1-0 u korist reprezentacije Jugoslavije. Greška Saba, koji se našao na mestu desnog napadača, a sve prateći Mijatovića, koji se povukao na svoju polovinu. Leković. Načinio je prekršaj Milošević. Radmanović. Slobodan udarac za reprezentaciju novinara. Distanca da se iznenade golmani. Evo, pogledajmo to još jednom. Vidite, mnogo bliže centru, no kaznenom prostoru. I upravo su brideli dlanovi i golmanima i navijačima kada je Bora Kostića, sada poput njega i Čakar, kada su postizali golove sa ovih udaljenosti. To su fudbaleri koji imaju neverovatno snažne i precizne udarce i kojima je veliki problem, recimo, kad moraju da izvedu 11 terac ili kad se slobodan udarac izvodi sa ivice kaznenog prostora. Mnogo im je blizu. Mihajlović. Pokušava dribling Milošević, nije mu pošao sa rukom. Biće to aut za reprezentaciju novinara. Evo vidite Nikolu Radmanovića iz Crvene zvezde. Onda Manić. Dupli pas sa Stevićem, nije uspeo. Nema nikoga tamo u sredini. Bezuspešni pokušaj Radmanovića da stvori opasnu situaciju pred Lekovićevim golom. Nije uspeo iz prostog razloga što nikoga nije bilo tamo. Milošević pa Mihajlović. Perović. Pas prema Mijatoviću. To može biti i opasno. I Kocić. Zrela prilika za reprezentaciju Jugoslavije. Udarac Miloševića. A onda je uleteo i Perović. Kocić je imao sreće. Pritom je malo skrenuo loptu.
i ostaje 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije. Mihajlović, Milošević. Lak plen za Kocića. Petrić. Intervenisao je Čakar. Sada lopta prema Đuriću i propušta je do Kocića. Stević. Prekršaj. Reprezentacija Jugoslavije, slobodan udarac za selekciju novinara. 32. minut prvog poluvremena. Jugoslavija, novinari 1-0. Strelac Milošević u 10. minutu. Evo Manića. Stević. Pokušaj Gudelja i Stevića da, čini se da je lopta pogodila i ipak korner, da. Treći udarac u uglu u korist reprezentacije novinara. Izabranici Slobodana Santrača izveli su jedan udarac u uglu, ali je zato Savo Milošević u 10. minutu poslao loptu u mrežu i Jugoslavija vodi sa 1-0. Pokušaj da se sa same korner linije učini nešto više. Završio se tako što su novinari izborili još jedan korner. Ponovo je Stević izveo korner. Sada aut za novinare kojima pripada ovaj deo susreta. Nadmoćniji su, imaju terensku inicijativu i prednost terensku, međutim, za sada čvrsta odbrana reprezentacije Jugoslavije odoleva njihovim napadima. Gudelj izgubio loptu. Petrić. Savićević, Jugović. Mijatović. Prati ga u štogu Sabo. Uspio je da mu oduzme loptu. Zoltan Sabo. Rekao već stup odbrane Novosađana. Vojvodine. Sada je intervencija Mirkovića. I aut za reprezentaciju novinara. No pravo na grudi Mirkovića. Ratmanović, pas sa Gudeljom, Leković, deset minuta do završetka prvog poluvremena, reprezentacija Jugoslavije vodi protiv selekcije novinara sa 1-0. Lopta prema Savićeviću, koji načinio i prekršaj. Ratmanović, Čakar, fauliran je. Ivić. Uspio je da čušne loptu desno nogo, međutim pravo na glavu Petriću. Mijatović, Brnović, lepa kombinacija fudbalera Jugoslavije, Milošević, dobar centar šut, međutim u posljednjem trenutku intervenisao je Bolić. Dražen Bolić, standardni prvotimac Partizana, iz utakmice u utakmicu sve bolji i bolji.
Drugi korner reprezentacije Jugoslavije, Mihajlović kraj lopte. Jugović. Mijatović, Jugović. Saveljić je izbacio loptu iz svog šesnaesterca. Preako za Miloševića. Dostupno Radmanoviću. Kocić prema Sabu. Mirković. Brnović. Perović. Mihajlović. Plet u reprezentativci Jugoslavije. Matnu mrežu pred Kocićevim golom, ali ne daju se ni izabranici novinara. Petrić. Mihajlović. Očigledno da ovo ozljeda ruke Jugović onemogućava u nastojanju da pruži koliko smo njega navikli da vidimo. Brnović. Savićević, majstorski kao uvek, ali mnogo ima ovih u belim dresovima. Ne može ni Dejo sve da učini sam. Ti beli u belim dresovima, to su naši izabranici, novinarski. I uvek smo bili malo pristrasni prema njima, međutim, stvarno reprezentacija Jugoslavije u toj meri impresionira zvučnošću imena i već dokazanim i provjerenim kvalitetom igrača da, hteli ili ne hteli, neka pristrasno se okreće na stranu Savićevića, Miloševića, Mijatovića, Mihajlovića, Jugovića, Petrića, Brnovića, Perovića, Lekovića, Mirkovića i Đorovića. Đorović. Perović. Mijatović, Brnović. Ali sve bolji i bolji. Bolić, Sabor, Radmanović, Đurić, Saveljić, Gudelj, Stević, Manić, Čakar, Ivić, kapiten. Jugoslavija vodi sa 1-0. Novinari nastoje da izjednače taj rezultat još u toku prvog poluvremena. U toku je 39. minut. Za trenutak prekinuta utakmica. Nadajmo se da će biti sve u redu. Ne bi valjalo da se bilo ko od igrača, posebno onih koji su doputovali, ispunili svoj dug prema reprezentaciji Jugoslavije i velikoj humanitarnoj akciji, ne bi bilo dobro da se bilo ko ozledi. Sve je u redu. Kombinuju Stević i Ivić. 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 Ono što čini Savićević u dresu reprezentacije Jugoslavije, to je i kapiten selekcije novinara na ovoj strani. Pomalo uspaničena odbrana reprezentacije Jugoslavije. I aut. Izbacuje loptu aut Đurić. I već sada slobodan Santrač šalje na zagrevanje
valjda sve preostale igrače. Sumnjamo da će izvršiti neku izmenu pre poslednjeg zvižduka Grujice Tomića, koji odlično vodi ovaj meč, a znak da odlično vodi je taj što se gotovo ne primećuje na terenu, što je sudija u funkciji igre, što se njegova pištaljka oglašava samo onda kada je to neophodno. Stević, odnosno to je Manić i Leković. Još 3-4 minuta do završetka prvog poluvremena. Reprezentacija Jugoslavije vodi sa 1-0 pogotkom Save Miloševića u 10. minutu susreta. Đorović. Na desnoj strani Jugović. Mirković. Brnović. Jugović. Perović. Prozvao je njegovu nameru Gudelj. Čakar. Prava je šteta što naši izabranici nisu imali malo više vremena da se uigraju. Ipak je druga priča sa reprezentacijom Jugoslavije, sa fudbalerima, bez obzira što nisu ovde, što su i oni imali samo jedan trening. Neuporedivo bolje se poznaju jedan Savićević, Jugović, Mijatović, Milošević, recimo, ili Mihajlović, no što jedan u drugom znaju Bolić, Sabo, recimo, ili Đurić i Stević, i da ne nabrajam više. Reprezentacija Jugoslavije vodi sa 1-0, ali očigledno je i sve očiglednije da, što vreme više odmiče, novinarska selekcija se više uigrava. Stević. Poslije ga je Sabo. Sada Radmanović. Vraćena lopta do Saveljića. Saveljić na levu stranu prema Gudelju. Zaustavljen je i ovaj napad. Jugović je neutralisao prodor reprezentacije novinara. 44. minut prvog poluvremena. Manić pokušaj da se dohvati ta lopta. Prejaka ipak. Santrač je imao jednu utakmicu kao selektor sa novinarskom reprezentacijom. Dobili su tada njegovi izabranici meč sa, čini mi se, 6-1. Gudelj. Prekršaj sa Ivićem. Peti minut prvog poluvremena. Manić. Dobar dupli pas sa Stevićem. Manić pokušao je da ćušne loptu do Ivića. Stević. Sabo u kazneni prostor reprezentacije Jugoslavije. Tu je bio Mihajlović. Sada Mijatović. Savićević na desnoj strani. Nema ofsajda. Savo Milošević na levoj strani, Mijatović i dalje Mijatović, sada Milošević. Požetovana intervencija Bolića. Savićević, Mihajlović. Dobro je uspeo da ubaci loptu u kazneni prostor. Savićević, šanse i ostaje 1-0. Ali kombinacija za aplauz.
Dugo je trajala ova akcija pred Kocićevim golom. Pogledajmo to još jednom. Šetala se lopta, išla od noge do noge. Došla onda do Mihajlovića. Mihajlović u 16 terac. Onda pogledajte kako je Dejo Seviđević umirio. Kocić mu je zatvorio put. Pokušaj bezuspešan. 45 minuta i 56 sekundi. Vidite u gornjem desnom uglu. Jedan od posljednjih vjerovatno napada. Da, ovoga trenutka. U prvom poluvremenu odlični sudija Gojica Tomić. Dao je znak za kraj. Dakle, posle 45 minuta, rekli bismo na oko lepe, prihvatljive igre, izabranici Slobodana Santrača, saveznog selektora i trenera Živadinovića, vode protiv reprezentacije novinara ovim pogotkom, kako kaže naš reditelj Vesko Grozdanić, ovim golom, ovom akcijom, koji su kumisali Mijatović i Savo Milošević. Toliko za prvi deo susreta, dakle 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije. Važi, važi. Evo smo, dragi gledalci, na početku drugog poluvremena revijalne utakmice humanitarnog karaktera koja se igra u korist prognanih iz Republike Srpske Krajine. Selekcija Jugoslavije, kao što vidite, vodi sa 1-0. Za vas koji ste se ovoga trenutka uključili u posmatranje snimka ovog meča, da kažemo da je Savo Milošević postigao jedini pogodak u 10. minutu susreta na pas Mijatovića, da je prvih 45 minuta proteklo u dopadljivoj, pitkoj fudbalskoj predstavi, kao što su u ostalom uvek susreti izabranika novinara i saveznog kapitena i njegovih pomoćnika. Ovoga puta Santrač, kao i 1991. godine, ubedljiviji od novinarske selekcije. Dosta izmena primećujemo, bar što se tiče sastava nacionalnog tima, njihovi su brojevi nešto veći. I, nažalost, futbaleri reprezentacije novinara koji igraju u dresovima sponzora Eliteksa iz Železnika imaju dosta neuočljive brojeve na dresovima, tako da će nam trebati dosta vremena da konstatujemo ko je izašao, ko je ostao. Recimo samo da su novinari počeli u sastavu Kocić, Bolić, Sabor, Radmanović, Đurić, Savelić, Gudelj, Stević, Mani, Čakar i Ivić, a jugoslovenska reprezentacija Leković, Mirković, Đorović, Perović, Petrić, Brnović, Jugović, Mijatović, Milošević, Savićević, Mihajlović. Vidim da je dole Miodrag Pantelić sa brojem 20 na svom dresu u sastavu. Kapiten Savićević je sad ima loptu, pored njega je Gudelj. Evo Bolića, pa onda Manić sa brojem 18 u reprezentaciji, Ljubiša Ranković iz Rada, reprezentaciji novinara. To je i sa brojem 14, Goran Jezdimirović iz Vojvodine. Sa brojem 15, Ivica Milivojev iz Bečeja. I sad će biti pravi problem pohvatati sve ove koji se nalaze na terenu. Petrić. Čini mi se da je i Petković u igri. Sa brojem 14, Goran Šaula na mestu levog beka. Ovo je Mijatović, odlučio se na udarac. Ovo je Milivojev. Nikola Damjanac. Prvi put na golu reprezentacije novinara. Zaslužio je to mladi čuvar mreže. Da, evo vidimo Vujadina Boškova, Vujke, slavni, proslavljeni internacionalac jugoslovenski.
67-godišnjak, sada trener Napulija, čovjek koji je stekao izuzetno priznanje u najfudbalskijim zemljama sveta, nalazi se na čelu selektorskog tima. Vujke je morao zbog problema juče da otputuje u Napulj, ali se već večeras našao na klupi za rezervne igrače. Pored njega naš kolega, dugogodišnji sada penzioner RTS-a, Vladanko Stojaković, princa Neretve i kralja Tine, Duško Bajević, Ljupko Petrović, zatim Ljubiša Tumbaković, tu je i Radislav Gozdenović, naš kolega, i Joca Sekulić. To su novinari koji pomažu fudbalskim stručnjacima. Oficijalni spiker, evo, govori. Oficijalni spiker je saopštio sastave reprezentacija, dakle gotovo potpuno izmenjeni timovi. Zvonko Milojević je na golu reprezentacije Jugoslavije, s punim pravom Milojević kao čuvar broj 1 u nacionalnom timu. Zamenio je Lekovića. Ja ću pokušati ovako da identifikujem igrače, koliko je to naravno u moje moći. Ovo je prilika i 2-0. 2-0 Miodrag Pantelić. Vidite napadača Vojvodine, Alfu i Omegu, već sam rekao, novosadskog prvoligaša. Dejan Stefanović je tu, pa Rambo Petković pored njega. Pogledajte još jednom kako je Dejan Stefanović odlično uposlio Miodraga Pantelića, a ovaj nečasećini časa savladao golmana Partizana Nikolu Damjanca. Teško je to bilo za odbranu. Reprezentacija Jugoslavije vodi sa 2-0. Rekao sam već da je klupa za rezervne igrače izuzetno kvalitetna. Klupa za rezervne igrače reprezentacije Jugoslavije, da su na Santučovom spisku svi oni na kojima leži budućnost jugoslovenskog fudbala. Sada prekršaj reprezentacije Jugoslavije. Strelac drugog gola Miodrag Pantelić u 5. minutu drugog poluvremena. To je Gudelj. Nebojša Gudelj, vidimo ga još jednom, iz Loronjesa je došao da pomogne izabranicima novinara. Trebalo je da doputuje i dugogodišnji kapiten OFK Beograda Lončar, međutim, na njegovu veliku žalost i žalost kolega selektora, morao je to da otkaže zbog ozlede. Evo, Ćirića, vidite, sprema se da uđe. Prava rebija jugoslovenskog fudbala, onog najkvalitetnijeg što se nalazi u svetu. Istina, moramo pomenuti da nekolicina njih nisu mogli da doputuju. Pandurović, već sam rekao, zbog nesređenih papira u Francuskoj. Mlađani Bjeković je ozleđen. Drobnjak je imao veliki problem sa prevozom. Jokanović, ogromna udaljenost. Stojković, već sam rekao, nije mogao da doputuje zbog komplikovanog prevoza. Vujačić, on igra večeras za Sporting u Bragi. I Đukić, nažalost, predsednik Deportiva, je stopirao njegov dolazak u Beograd. To su igrači koje je pozvao Slobodin Santrač i na koje je najozbiljnije računa, bez obzira što se nisu pojavili na večerašnjoj utakmici. Prvi udarac sa ugla u drugom poluvremenu za reprezentaciju novinara. Malobrojni navijači su tražili 11 terac, međutim, odlični sudija Grujica Tomić je pokazao da se izvede samo korner. Evo prilike. Čini mi se da je to bio upravo Gudelj, Nebojša Gudelj.
Evo ga još jedan. Međutim, oduzeo je loptu Perović, kombinacija sa Pantelićem. I bit će izveden korner. 1-1 u kornerima u drugom poluvremenu. 5-3. Nove izmene. Novi aplauzi reprezentativcima. Saša Ćurčić i Dragan Ćirić. A iz igre izlazi kapiten Dejo Savićević. Čujete ove aplauze. Oko 20.000 posetilaca. Čestita na igri dvojici velikana jugoslovenskog fudbala. Predragu Mijatoviću, sad igraču Valencije, i nenadmašnom Deji Savićeviću, najboljem fudbaleru po našoj proceni koji stari kontinent, a možda i svet u ovom trenutku imaju. Dejo Savićević, primer fudbalske veličine, primer humanosti. Već sam rekao, njegova nesebična pomoć u slučaju malog Dejana Popovića, čija je sudbina potresla svet zahvaljujući našim susedima, zahvaljujući našim ex-susedima i prijateljima Italijanima koji su emitovali tu reportažu. Dejo Savićević, ispaćen aplauzima, odlazi u slačionicu. Rekao sam već, ne bi trebalo poimenično pominjati fudbalere, učesnike ove večerašnje revije, jer svi su dali svoj maksimalni i ljudski i materijalni doprinos da se koliko je to moguće pomogne programima iz Republike Srpske Krajine. Siniša Mihajlović, koji već godinama, otkad je tako reći otišao u pečalbu, pomaže lekovima i drugim raznim vidovima. Duško Bajević, čiji je stan u Atini bio stecište ne samo prognanih Srba i izbeglih Srba iz bivše Jugoslavije, već i muslimana, Hrvata. Duško Bajević je čovek, humanista, on ne gleda na nacionalnosti, na veroispovesti. U Atini je mnogo ljudi prodefilovalo i spasilo glavu zahvaljujući Dušku Bajeviću. Svi fudbaleri, gotovo svi fudbaleri u funkciji. Rekoh već, humanosti. Fudbal je daleko, daleko više od sporta i daleko više od igre. To su ljudi kojima se možemo ponositi. I večerašnja manifestacija je najbolji dokaz toga. Reprezentacija Jugoslavije vodi sa 2-0. Rekoh već, gotovo kompletno novi sastavi u odnosu na one koji su počeli utakmicu. Proteklo je 12 minuta u drugom poluvremenu. Ukazana je pomoć Nikoli Damjancu. I po svoj prilici prestoji još 35 minuta lepe predstave, bez obzira što rekoh, na terenu nema ni Mijatovića, ni Savićevića, ni Mihajlovića, ni Jugovića. Počele su neke nama potpuno nejasne i nedefinisane čarke ovde na stadionu. Ovo je revijalna predstava. Za miran san, osiguranje Srbos. Sad je već teško uočiti
fudbalere na sa ovim brojevima dole na terenu. Ćurčića. Dobar prodor Saše Ćurčića. Vraćena lopta do Pantelića. Udarac, dobra intervencija Damjanca. Požrtvovana igra za sada. Silovito je šutirao Dejan Petković u dva maha. Verovatno zadovoljan Ljupko Petrović, bez obzira što njegov standardni prvotimac igra protiv selekcije u kojoj je on trener. Videli ste dva rezantna šuta Dejana Petkovića. Ostaje dakle 2-0. Skok Petrića. Sada Šaula. Pantelić. Stević. I lopta pripada golmanu Milojeviću. Evo vidite Miša Bukumirović pored Perice Ognjanovića i Dragana Šarca i Zobilića. Perica Ognjanović, verujemo da će vrlo brzo zauzeti mesto i na spisku selektora Santrača, naravno ukoliko se bude razvijao u pravcu u kojem fudbalski stručnjaci žele da se on razvija, posjeduje talenat. Vole ga navijači i nema zaista izuzev njega samoga ni jednog jedinog problema da Perica Ognjanović ne bude novo veliko ime u jugoslovenskom fudbalu. Stević do Saveljića. Savelić na levu stranu gde se nalazi Gudelj. Ćurčić. Interveniše Bolić, Damjanac. To je Ćurčić. Dobar centar šut. Onda je Panteliću pobegla lopta. I Damjana se sprema da degažira. U ovom trenutku izmene. Izlaze dakle Gudelj i Stević. A ulaze, rekoh već, Šarac iz Obilića i Ognjenović iz Crvene zvezde. Šarca. Izgubi loptu. Ćirić. Dejan Petković nije uspeo da realizuje svoju zamisao. Onda je intervenisao Nađ. Saveljić. Pokušaj reprezentacije novinara da učini nešto više. 2-1. 2-1. Al Alvera za naše. Samo što je se krenulo u ofanzivu. Čini se da je to Ljubiša Ranković bio iz Rada.
ipak Ognjenović, Perica Ognjenović. Ipak Perica Ognjenović, učinilo mi se u prvom trenutku, zato sam i krenuo u komentar, samo što je ušao u teren, Perica Ognjenović se upisao u listu strelaca. 18. minut drugog poluvremena. E, sad se i meni spiker izvinjava, a samim tim moram i ja da se izvinem, jer meni se učinilo prvo da je bio Perica Ognjenović, pa sam potom uočio Rankovića, fudbalera Rada, pa evo sad se i, pošto je spiker rekao da je Perica Ognjenović postigao gol, ja preinačio svoj stav i rekao već, izuzetno je teško sa ove udaljenosti uočiti te sitne brojeve dole na leđima fudbalera. Ipak, dakle, Ranković, izvinite još jednom, i reprezentacija Jugoslavije vodi sada sa 2-1. Ovo je Nađ, Petković, evo Rankovića, odlična lopta na levu stranu i u posljednjem trenutku Goran Đorović izbacuje u korner. Šesti korner za reprezentaciju novinara koji u ovom trenutku ili u ovim trenucima igraju neuporedivo dopadljivije, požrtvovanije. Uspeli su da smanje vodstvo na 2-1. Evo Perica Ognjenovića. Izašao je Milojević. Nema promjene rezultata. Jugoslavija, novinari, 2-1. Aplauzi Zvezdinom i sadašnjem golmanu jugoslovenske reprezentacije. Videli ste strelca Ljubišu Rankovića iz Rada. Nađe komandant parade u veznom redu reprezentacije selekcije. Ivić. I dalje Ivić. Odlična lopta na desnu stranu. Ranković. Zaustavljen je ovaj napad novinara, koji su sve osionili u svojim nastojanjima da izvuku bar nerešen rezultat. Ćurčić. Sada Pantelić. Izgubio je loptu. Perica Ognjenović. Čini nam se da je lopta pogodila Mirkovića. Pogledajmo još jednom. I još trojica novih u selekciji novinara spremaju se da uđu na teren. Sad će tek biti jednostavno komentarisati ovaj meč. Ovo je Nađ, Damjanac, sa brojem 18 Ljubiša Ranković. Sedamnest je Šarac. Ilije Ivić, kapiten. Pas prema Rankoviću. Ćirić.
i čak trojica fudbalera. Evo, ja sam rekao, sa brojem 20, to je verovatno i najveća atrakcija u selekciji novinara, Uche Agbo, novi fudbaler Obilića, inače Nigerijac. Izašli su Bolić i Sabo. Uche Agbo, novi fudbaler Olimpije. Obilića, ja se izvinjavam, gledam dole da je izašao Ilija Ivić, čini mi se, koji je također dobio zaslužene aplauze. Lep prodor, lepa šansa, nije uspio da iskoristi Pantelić, ponovo priliku 100%. Otklonio je opasnost Dragan Šarac. Bila je ovo idealna pozicija, Damjanac je već bio savladan, da fudbaleri Jugoslavije povedu sa 3-1. I jedan esterac. Sasvim ispravna odluka sudije Gojice Tomića. Najzaslužniji, dakle, za rezultatski preokret Ljubiša Ranković iz Rada, fudbaler koji je postigao prvi pogodak za reprezentaciju novinara u 18. minutu. Evo sad je na njim načinjen prekršaj i bit će to lepa prilika da reprezentativci, izabranici Vujadina Boškova, Bajevića, Tumbakovića, Petrovića i grupe novinara, naših kolega, izjednače rezultat na 2-2. I savladan je Milojević. Savladan je Milojević. Perica Ognjenović, njegov prvi pogodak u jednom dresu reprezentacije. 26. minut drugog poluvremena. Rezultat je izjednačen na 2-2. Klubski drugovi, ovoga puta uspešniji je bio napadač, Milojević nemoćan. Jugoslavija, selekcija novinara, 2-2. Jedan jedini put u ovoj dugogodišnjoj, 24-godišnjoj tradiciji susreta reprezentacije Jugoslavije i novinara, jedan jedini put meč je završen nerešenim rezultatom, i to za vreme selektorske palice Ivana Toplaka, kada je bilo 6-6. Poseban stručni žiri u kome se nalaze legende jugoslovenskog fudbala, Rajko Mitić i Stjepan Bobek, zajedno sa našim kolegom veteranom Miletom Kosom, doneće odluku koji će igrač biti proglašen za najboljeg aktera ove revijalne utakmice, a generalni sponsor fudbalske reprezentacije Jugoslavije, UFA Media, dodelit će prigodne nagrade. Ovo je Ranković. Sada imali nesporazum u redovima novinara, u velikoj želji da se postigne i treći pogodak, evo Dejana Petkovića. I to je jedan esterac sada sa druge strane. Takođe, ispravna odluka. Takođe, ispravna odluka sudije Tomića. Vidimo još jednom tu akciju. Bez ikakvih problema, sada i žuti karton upućen Đuriću. Sada Damjanac ima priliku da se istakne ili da po treći put izvadi loptu iz mreže. U toku 28. minut,
Damjanac na jednu, lopta na drugu stranu. Darko Kovačević, rekao već dvostruki strelac sa posljednje utakmice novinara i Jugoslavije, ali tada za selekciju novinara, postiže gol za reprezentaciju Jugoslavije u večerašnjoj utakmici u 28. 29. minutu i prvi jugoslovenski tim vodi sa 3-2. Očigledno da su sada simpatije gledališta na strani novinara. Nije to ništa čudno, uvek publika kada je neopredeljena navija za slabijeg. Opet kod selekcije novinara, reč je o mladim fudbalerima koji žele da se dokažu. Ovo je Šarac, pas prema Uče Agbi. Njegov prvi kontakt s loptom. Milivojev, sa brojem 16 je Dejan Vukićević, još jednom Vukićević, Milivojev, Šarac, Ljubiša Ranković, Milivojev, Jezdimirović, pas prema Šarcu, klevao je malo Šarac, uspio tamo da stigne loptu u Šaula. Još 15 minuta do završetka humanitarne predstave. Ćurčić, Pantelić, gdje je Sebiča Pantelić, mogu je da uposli Ćirića, Šaula u napadu, u ofsajdu se našao Darko Kovačević, čini mi se, ili Petković, svejedno je. Lopta pripada fudbalerima novinarske selekcije. Ranković, Agba, Uču Agba. Nema prekršaja, ali lopta pripada novinarima. Ranković. Izgubio je tamo loptu Kićević. I u posljednjem trenutku Jezdimirović izbacuje loptu u korner. Četvrti korner za selekciju, vidite, stručni štab reprezentacije Jugoslavije na čelu sa Slobodanom Santračem. U stručnom štabu na večerašnjoj utakmici nalazi se Živadinović i novi pogodak 4-2. Četiri prema dva za reprezentaciju Jugoslavije. Čini mi se da je to bio Saša Ćurčić. Kada je bila otklonjena opasnost od gola, vrlo precizan, ne toliko snažan, vrlo precizan udarac koji je iznenadio Damjanca. Saša Ćurčić je doveo reprezentaciju Jugoslavije u vođstvo od 4-2, 13 minuta pre završetka susreta.
Vukićević, Ranković, pas prema Šarcu, međutim brži je Nađ. Ipak je Šarac uspeo da uzme tu loptu, nema prekršaja. Intervenisao je Šaula. Vrlo požrtvovana utakmica. Vidite, ovde se baš ne štede mnogo noge. Ranković, Agbe, Vučo Agbe. Vukićević. Ćirić, igra dosta povučeno Ćirić, kako je ušao u igru. Dragan Ćirić sa svojim stvarno veoma kvalitetnim igrama nametno jednostavno selektoru Santraču. I evo ga u nacionalnom timu. Šaula, Petković, Saša Ćurčić, strela četvrtog gola za reprezentaciju Jugoslavije, Ćirić pokušava da uposli Ćurčića, sada pas prema tamnoputom reprezentativcu novinara, međutim fali tu još mnogo šta. Za sada Vučo Agbe samo svojom pojavom ovako izmamljuje aplauze, ali nadamo se da ćemo videti nešto i od njegove fudbalske igre. Beskompromisni borac Goran Đorović. Milivojev, Vukićević, i dalje Vukićević, Vučo Agbe, skinujemo loptu, čini mi se da je to bio Šaula. Dobar centar šut, lepa prilika i 4-3. 4-3. Milomir Vukić, fudbaler Čukaričkog. 36 minuta u drugom poluvremenu. Milomir Vukić potpuno sam se našao na petercu i bez ikakvih problema, čini se da je čak imao vremena i da pita Milojevića na koji će stranu da pošalje loptu, smanjio vođstvo reprezentacije Jugoslavije na 4-3. Đorović, Ćirić kratko do Ćurčića. Ponovo Ćurčić. Sad se ne predaju reprezentativci Jugoslavije, sad oni preuzimaju igru. Sad oni nastoje da povećaju svoje vođstvo. Još 8 minuta do završetka utakmice. Da li će večerašnjom pobedom reprezentacija Jugoslavije izjednačiti skor u duelima sa selekcijom novinara ili ćemo se mi šepuriti sa ovako još nekim povoljnim rezultatom? Ostaje još 8 minuta da se vidi. Za sada novinari vode, rekoh već, od 18 utakmica. Novinari 9, selektori 8 pobeda, jedan meč nerešenim rezultatom. Svih 20 igrača na obe strane izmenjalo se u toku ove utakmice. Potpuno novi sastavi sa nekolicinom onih koji su počeli meč u prvom trenutku.
malo sreće za tim novinara. I interveniše Goran Šaula, izbacuje loptu u aut. Još 6 minuta do završetka utakmice. Možda će Grujica Tomić produžiti meč za neki trenutak. Ranković. Koliko dobije ovu utakmicu, jedino će Santra Čuzosima imati 100% učinak kao savezni kapiten ili selektor u mečevima sa novinarskom selekcijom. Načinio je prekršaj Dragan Ćirić. Milivojev. Prekršaj nad novim fudbalerom Mobilića, ukoliko su naravno stigli papiri iz Nigerije u Čuagbeom. Ćurčić, Ćirić. Pas prema Petkoviću. Imao je slobodnog Ćirića na desnoj strani, odlučio se Petković da sam uputi loptu prema Damjančevom golu i ostaje dakle 4-3 za reprezentaciju Jugoslavije. Još 4 minuta do završetka 19. susreta reprezentacije Jugoslavije i novinara. Pomenimo još jednom meča koji se igra u humanitarne svrhe kao pomoć programima iz Republike Srpske Krajine. Nema ofsajda. Možda je ovo prilika za povećanje vođstva. Intervenisao je Vukićević, izbacio loptu u korner. Peti udarac sa ugla za reprezentaciju Jugoslavije. 4-3 vođstvo izabranika Slobodana Santrača. Dobro intervenisao Demljanac. Novi korner. Šutirao je Darko Kovačević. Pantelić je možda mogao tamo da proba da savlada Damjanca, međutim, golman Partizana solidan Dragan Ćirić. Sada Đorovića, Šaula. Petrić je prebacio loptu na levu stranu. Ćurčić i stativa. Saša Ćurčić postigao je 4. gol za reprezentaciju Jugoslavije. Pogledajte još jednom. Dobar volej udarac. Jezdimirović. Šarac. Ognjenović sada na mesto levoga krila. Korner. Još samo 2 minuta. Prilike za reprezentativce novinara da izjednače rezultat. Isto toliko, naravno, za izabranike Santrača.
bile možda ovo jedno od posljednjih prilika. Niša Savelić. Gledajte još jednom. Došao je da pomogne svojim drugovima iz napada. Malo pored Milojevićevog gola. Dakle, ostalo je još isto toliko vremena, sada i malo manje. Za Slobodana Santrača i njegove izabranike da izjednače skor sa reprezentacijom novinara. Čuli ste verovatno i vi, dragi gledalci, oficijalnog spikera. Žiri u sastavu Rajko Mitić, dr. Aco Obradović umjesto Bobeka i Mile Kos odlučio je da ne proglašava najboljeg igrača i najboljeg strelca, već da jednostavno taj novčani iznos koji je predviđen za te aktere, bio je ovo Petković u napadu, uplati u fond za pomoć postradalima iz Republike Srpske Krajine. To je odluka žirija, malo pre sam već rekao da je predviđena, da su predviđene ove dve nagrade. Bližimo se samom kraju utakmice, 44 minuta 56 sekundi na velikom semaforu. Reprezentacija Jugoslavije vodi sa 4-3 i u ovim trenucima zanimljivo je i videti kako su dosadašnji selektori ove 24 godine igrali sa reprezentacijom novinara. Boškov, koji je sada selektor i šef stručnog štaba novinarskog tima, je jednom igrao i jednu utakmicu izgubio. I to vrlo ubedljivo, 3-0 za novinare. Posljednja prilika, posljednji korner, verovatno u večerašnjoj utakmici. Neuporedivo veće angažovanje i veća borbenost novinarskih izabranika u ovom delu susreta. Novi korner, 9. po redu za reprezentaciju novinara. Isteklo je vreme na semaforu. Verovatno će sudija Tomić dozvoliti da Perica Ognjenović izvede ovaj korner. Izašao je Milojević i čini nam se da su reprezentativci Jugoslavije uknjižili pobedu. Ante Mladinić je bio drugi trener ondašnje reprezentacije Jugoslavije, koja je izgubila meč sa novinarima i to sa 4-1. Potom je Ivan Toplak, rekao, koji je igrao taj jedan jedini nerešeni meč sa novinarima, 6-6. Evo Ramba Petkovića u napadu. Rambo i dalje iskomplikovao je mnogo situaciju. Marko Valok je dva puta bio selektor u duelu sa novinarima. Ima jedan dobijen, jedan izgubljen meč. A novinari su nekako najbolje uvek igrali protiv Miljana Miljanića, koji ima i najgori skor u duelu sa našim timom od 3 utakmice, 3 izgubljena čak susreta. Ovoga trenutka sudija Tomić daje znak da je meč završen. Toza Veselinović je poražen od naše ekipe. Miloš Milutinović od 2 utakmice, jednu je dobio, jednu izgubio. Ivica Osim, rekord već najubedljiviji, od 4 susreta, 4 dobijena meča. Santrač, 2 utakmice, računajući ovu večerašnju, 2 triumfa, dakle on je uz Osima jedini još selektor koji ima apsolutno pozitivan skor. I konačno Ivica Čavrilović od 2 utakmice, jednu dobio i jednu izgubio. Lepa fudbalska predstava, a prema mišljenju naše ekipe iz reportažnih kola na čelu sa rediteljem Veskom Grozdanićem, dakle ekipa koja je realizovala ovaj snimak ove utakmice, naše kolege su se opredelile za pogodak Vukića, ovaj posljednji u 36. minutu drugog poluvremena, kada je postavljen i konačni rezultat 4-3 strelci. Sava Milošević u 10. minutu 1-0, u drugom poluvremenu Pantelić 2-0, Ranković u 18. minutu drugog dela 2-1, Perica Ognjenović u 26. minutu iz 11. terca 2-2, Kovačević također iz penala u 28. minutu 3-2,
Ćučić u 33. minutu 4-2 i videli ste Vukić u 36. minutu 4-3. Toliko iz ove revijalne utakmice. Da i gledaoci, želimo vam prijatno večer uz programe Radio Televizije Srbije.